Opština Centar uplatila je kantonalnom javnom preduzeću ZOI 84 i Olimpijski centar Sarajevo 100.000 maraka kao financijsku podršku u radu ovog preduzeća. Protokol o realizaciji tog granta, koji je planiran u budžetu opštine Centar za 2013. godinu, potpisali su načelnik opštine Dževad Bećirević i direktorica ZOI 84 Marijana Podrug Rapović. Nakon 5 godina saniranja klizišta na području mjesne zajednice Soukbunar, počela je rekonstrukcija kanalizacione i vodovodne mreže. Opština Centar za ove potrebe izdvojila je 430.000 maraka. Uporedo biće omogućena i legalizacija objekata. Stanovnici dijela mjesne zajednice Soukbunar prije 40 godina samo doprinosom su izgradili kanalizaciju. Dotrajale i klizište moštečene cijevi sada će biti zamijenjene novima. Paralelno sa tim radovima bit će položene i vodovodne cijevi. Sanacijom klizišta te rekonstrukcijom vodovodne i kanalizacione mreže stvoreni su uslovi za donošenje regulacionog plana Soukbunar. Prije 2 dana na zasjedanju gradskog vijeća usvojena je procedura za njegovu izradu. Evo, nadamo se u narednu godinu dana da ćemo taj plan uraditi i da će građani moći legalizovati svoje objekte, a ovim putem i pozivam da pripreme dokumentaciju, projekte i da učestvuju u javnoj raspravi kad bude javna rasprava ovog plana. Prema prijedlogu građana i savjeta mjesne zajednice, regulacioni plan trebao bi omogućiti gradnju jednog vrtića, apoteke, pošte i samoposluge. Time bi bila zaokružena urbanizacija mjesne zajednice Soukbunar, koja ima 3.500 stanovnika.